Realizacijom ova dva programa aktivne politike zapošljavanja oko 300 do 400 mladih Svrljižana dobit će privremeno ili stalno uposlenje. Realizacijom prvog programa koji je težak oko 20 miliona dinara, od kojih je 9 miliona obezbedila opština Svrljiga, ostatak Nacionalna služba za zapošljavanje preko javnih radova, stručne prakse i samozapošljavanja, posao će dobiti oko preko 100 Svrljižana, a realizacijom drugog programa koji se tek sada kreira i formira, posao će dobiti oko 200, između 200 i 300 mladih Svrljižana, što je za ovu malu sredinu velika stvar. Poboljšat će se materijalni položaj mladih ljudi, a i uopšte poslovni ambijent u našoj opštini očekujemo da bude bolji i da u krajnjoj liniji smanjimo stopu nezaposlenosti u našoj opštini.